Poljoprivredno-prehrambeni fakultet Univerziteta u Sarajevu zajedno sa Asocijacijom studenata Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta organizovao je studentsko takmičenje Catch a Corn u spretnosti i brzini prilikom branja kukuruza na oglednom dobru u Butmiru. Cilj je da druženje studenata sa različitih fakulteta na našem oglednom dobru. Na kraju krajeva s ovim se može pokazati i značaj poljoprivredne proizvodnje, pogotovo u kontekstu ove korone i povećanja cijena poljoprivrednih proizvoda. Docent dr. Sabrija Čadro pojašnjava da se radi o kukuruzu koji je posijan radi eksperimenta u okviru projekta Smart Water, koji je fokusiran na istraživanje uticaja suše i navodnjavanja u uslovima Bosne i Hercegovine. Naziv je Catch a Corn, ovo nam je prva godina, rezultat je jedne aktivnosti, odnosno ogleda koji postoji. Ogled je na kukuruzu rađen u sklopu Smart Water projekta i ove godine smo sijali kukuruz u sklopu tog ogleda, a onda je taj kukuruz trebalo pobrati, pa smo evo nekako napravili nekakvu zajedničku sretnu aktivnost. Docent Čadro navodi da suština nije sama berba kukuruza, već je cilj da mladi ljudi vide šta znači poljoprivreda, bavljenje poljoprivredom i kako farmer to najčešće radi u Bosni i Hercegovini. Cilj je u stvari da mladi ljudi vide šta znači poljoprivreda, šta znači bavljanje poljoprivredom, kako naš farmer to radi najčešće u Bosni i Hercegovini, koji je to obim posla, kako bi u tom periodu svog razvoja shvatili u stvari koje su to obaveze ili koje su to stvari koje jedan poljoprivrednik mora da radi, kako bi bili svjesni i imali to znanje o težini tog posla i vrijednosti i vrednovali to malo više. Takmičenje je organizovano pod motom It's Harvest Time, a budući da će se projekat Smart Water sprovoditi u naredne 3 godine, organizatori se nadaju da će se nastaviti s ovakvom manifestacijom. Sve je to organizovano pod motom It's Harvest Time, tako da smo sebi ostavili slobode da u narednim godinama i u narednim sezonama u ovu priču uključimo ili da se bavimo drugim poljoprivrednim kulturama, ratarskim, voćarskim, koji god. Uglavnom, sve bi išlo dakle pod motom to It's Harvest Time, kako bi mogli da od ove manifestacije napravimo nešto što će trajati dugo, nadamo se, što će našim studentima i studentima sa drugih naravno univerziteta biti jako, jako interesantno i pokušat ćemo da ovu priču učinimo zanimljivijom iz godine u godinu. Na ovo takmičenje se prijavilo čak 17 ekipa sa 13 različitih fakulteta, a među prijavljenim bilo je studenata mašinstva, medicine, pedagogije, muzičke akademije, prava, političkih nauka, elektrotehnike. Studenti kažu da su se prvenstveno prijavili zbog dobrog druženja, upoznavanja novih ljudi, ali i sticanja novih znanja. Cilj mog učešća jeste dobro druženje, upoznavanje novih ljudi, drugarstvo, ali ujedno, pošto sam završila za učiteljicu, neka nova znanja koje mogu da prenesem budućim generacijama i potaknem učenike da se što više bave poljoprivredom koja predstavlja budućnost naše države. I ono što nas je posebno privuklo da se prijavimo jeste što je ovo prva manifestacija ovog karaktera na našim prostorima, možda čak i šire. Došli smo da učestvujemo, zabavimo se, jednostavno proživimo kompletan taj proces koji bi nas približio tom nekom farmerskom životu. Ovo je jako lijepa prilika da se studenti druže, upoznaju, zabave i na kraju za prva 3 mjesta su izvojene i prigodne nagrade. Iz Asocijacije studenata su posebno naglasili zadovoljstvo što su imali priliku ugostiti kolege sa Agronomskog fakulteta iz Čačka koji su ovaj semestar na studentskoj razmjeni na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu u Sarajevu. Drago mi je što smo uveli ovakvu manifestaciju i treba što više ovakvih manifestacija da se održava. Ovdje smo prije svega radi druženja i radi takmičenja, nekih simboličnih nagrada i drago mi je što smo uveličali ovaj skup i prošli ga međunarodne okvire. Svim učesnicima dodijeljeni su certifikati o učešću, a 3 najbrže ekipe osvojile su simbolične novčane nagrade. Prvo mjesto osvojio je tim eliminatori sa Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta u sastavu Jasmin Fazlić, Imran Muharemović i Mirza Valjevac. Drugoplasirani je bio tim
Preljina selo, koje su činili studenti iz Čačka, a treće su zauzele studentice Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta iz tima Zime iz ZSS.